Šta čovjek ima od pravoga tevekula? Šta mi to hoćemo i šta treba da zaslužimo kad je u pitanju pravi tevekul, kad čovjek istinski osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala? Na prvom mjestu, Allahova pomoć. Allah će nam dati da ostvarimo ono što hoćemo na ovome svijetu. Pa se čovjek krene, primjer radi, hoće da neki posao pokrene, ali se ne osloni na Allah, njega odmastra, izgubit ću mnogo para, moram da uložim, šta ako? Ma moraš da se osloniš, za svaki posao na svijetu moraš da osloniš na Allah, smatala, ako hoćeš da uspiješ. Znači, nema kukavičluka, hoću da idem na put do Beograda, a je, vala me strada, mislim što se dogodi, ude se ono, ne smijem da idem na put. Ništa, ne možeš, ti si gotov, ti ne možeš da funkcionišeš. Nego mora čovjek da se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, bismillah, u ime Allaha idemo ono što je halal, idemo ono što Allah traži od mene, nije me strano ništa, zgodio, zgodio. I kada ti stižeš svoj cilj, postižeš. Također ostvari šta imamo od koristi, plodovi, tevekula jeste, Allah nas subhanahu wa ta'ala voli. Dokazujemo da smo pravi vjernici. Dokazujemo da smo pobednici nad šeitanom. Dokazujemo da smo pobednici nad sihrom. Oslonac na Allaha uništava sihr, odnosno zabranjuje sihru da djeluje na tebe. Al pravi oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Štitimo se preko oslonca na Allaha, štitimo se od zavisti ljudi. Pa ne mogu ljudi da nas unište svojim očima. Također u stvari jeste, hrabar je čovjek koji se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite, onaj koji ste istinski osloni, malo što smo pomenuli Halida, Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Omera radijallahu anhu. Šta je njih to održalo? A bio hrabar. Ti misliš on to sam od sebe nešto bio hrabar? Bio hrabar zato što se oslonio na Allaha i znao ništa mu se ne može dogoditi bez Allahove spontane odredbe. Jednom se umire, cijel svijet da skoči, jednom se umire. I završena priča. I za to su bili i hrabri. Također, ulazak u dženet ili garancija za ulazkom u dženet i zadovoljstvo Allahovo subhanahu wa ta'ala.